Čestitam konzorcijumu BEMAX Crna Gora Put na danas potpisanom ugovoru za izgradnju druge faze jugozapadne obilaznice koja obuhvata most na rijeci Morači u dužini od 160 metara, a čija je vrijednost je 5.700.000 eura. Mi smo nedavno potpisali ugovor sa kompanijom BEMAX za izgradnju prve i treće faze jugozapadne obilaznice, koja je vrijedna 9.800.000 eura, tako da ukupno sve tri faze jugozapadne obilaznice su vrijednosti 15.700.000 eura. Sva sredstva su obezbijeđena i stvorene su sve pretpostavke da sa ovim današnjim činom možemo da počnemo od jednom sve tri faze, ali vjerovatno će izvođači u skladu sa građevinskim pravilima naći najbolji način kako da realizuju ovu investiciju. Ova investicija je inače veoma važna za glavni grad. Važna je iz više razloga, prije svega što tranzitni saobraćaj i centar grada sada izmješta i ubrzava tok saobraćaja s jedne strane, a s druge strane i obezbjeđuje bezbjednost saobraćaja na većem nivou nego što je to do sada bilo. Kada imamo u obzir da se radi već Donjogrički bulevar vrijednosti preko 10 miliona eura i druga faza za obilaznice u Golubovcima koja je vrijedna 6,3 miliona eura i s ovih 16 miliona mi trenutno imamo, kada je u pitanju izgradnja saobraćajnica u našem gradu, investiciju u vrijednosti od 32 miliona eura. I mi s pravom kažemo, evo i dokaza, da je Podgorica jedno veliko gradilište i da će se zaista sa realizacijom ove tri investicije saobraćajno zaokružiti ovaj naš takozvani saobraćajni prsten i, kažem, ubrzati protok saobraćaja i poboljšati bezbjednost i naših građana i onih koji prolaze kroz naš grad odlazeći u druge gradove južno i sjeverno od Podgorice. Kao što vidite ovdje, prva faza obilaznice je dugačka kilometar i 400 metara. Ona se proteže od Cetinskog puta do rijeke Morače. Druga faza je most koji je u dužini od 160 metara i treća faza je od rijeke Morače do kružnog toka kod distributivnog centra Voli. Dugačka je oko 2 km i na tom potezu ćemo imati jedan mali nadvožnjak u krugu kombinata, a na prvoj fazi za obilaznice imat ćemo i dva kružna toka. Osim toga, svi priključni putevi i svi putevi koji ukrštaju se sa ovom trasom bit će renovirani i bit će popravljeni i dovedeni u stanje kao i sama saobraćajnica, koja će biti bulevarskog tipa sa 4 saobraćajne trake od po 3,5 metra i razdjelnim ostrvom i 2 trotora sa dvije strane. Naravno, tu će biti i atmosferska kanalizacija i TK instalacije i određeni dio i vodovodne kanalizacione mreže za naš kolektor da bi smanjili troškove, kao i ulična rasvjeta. Znači, jedan zaista imponzantan projekat s kojim možemo da se ponosimo i mi kao investitori, a posebno oni koji će to da izgrade, to je prije svega kompanija BEMAX kao naš renomirani do sada partner, koji nikad nije zakazao na nijednom poslu, pa smo sigurni da neće ni na ovome, nikad u pitanju kvalitetni, nikad su u pitanju rokovi. Ne sumnjamo da su izabrali dobroga partnera kod izgradnje i projektovanja mosta. Tako da, evo, da ne bih dužio, mislim da je dovoljno kazano da se sa ovim projektom
koji planiramo da završimo za 2 godine, dosta rasterećuje i saobraćaj u ulici Vojislava Lilića i ubrzava, naravno, ali to ne znači da kada se bude planiralo fazno da se i ulica Vojislava Lilića proširi, kao i most na rijeci Morači kod kružnog toka sada koji je tu na cetinsko-nišićkim semaforima. Dakle, mislim da može ovaj dio Podurice da bude zadovoljan, kao i ostali dijelovi Podurice. Ovaj posebno je se ovdje, kao što vidite, osim Donjogoričkog bulevara i ove jugozapadne obilaznice izvode i drugi radovi, ali to je ono što je sve u skladu sa strategijom ravnomjernog razvoja grada. Iako kažemo da je Podurica danas jedno veliko gradilište, onda ovaj dio grada možemo nazvati da je najveće gradilište u okviru glavnog grada. Nije to ništa iznenađujuće, dugo se i nije ulagalo na ovaj način. Ove su saobraćajnice koje su ranije planirane, sada su stvorene sredstva i uz pomoć vlade i uz pomoć kreditnih sredstava koje smo dobili, tako da mislim da ćemo ubrzo imati završen i Donjogorički bulevar za 2 godine i jugozapadnu obilaznicu, i mislim da će to biti objekti s kojima ćemo se ponositi svi koji smo učestvovali u njihovoj realizaciji.